Šef talijanske diplomacije Luigi Di Maio u Zagrebu se sastao s veleposlanikom Pier Francescom Sakom i predstavnicima zajednice Talijana Furijom Radinom, Marinom Korvom i Mauricijom Tremolom. Razgovaralo se o problemima zajednice Talijana. Poštivanje prava talijanske zajednice u Hrvatskoj, financiranje, dvojezičnost, očuvanje tradicije i kulture ključne su teme o kojima se raspravljalo na sastanku. Zatražili smo da Italija ipak i dalje podupira financijsko i institucionalno naša zajednica. Dobili smo osiguranje da to će biti i u budućnosti, a to je vrlo važno za finansiranje naše škole, naše institucije, naše zajednice Talijana. Razgovarali smo o provedbi svih propisa, zakona i međudržavnih ugovora između Italije i Hrvatske za realizaciju dvojezičnost i jezičnih prava koje mi imamo. Znamo da imamo stečena prava što su već bili poštovana, ali nije se još realiziralo ovo što je proširjene ova stečena prava na cijelo područje gdje je povijesno živi talijanska nacionalna zajednica. O tome moramo raditi svi zajedno, hrvatska vlada, talijanska vlada, normalno sa županije, gradovi, općine gdje mi živimo. Razgovarali smo i o talijanski program RTV Koper, da se to igra Slovenija, ali da se sačuvaju financije i autonomiju tih programa. Razgovarali smo o problematiki Ezulima, problematiki Hrvata u Italiji, Slovenci u Italiji. To znači vrlo opširno ovo što je bitno za ohranjene identiteta talijanske nacionalne zajednice ovdje, kultura, jezika i naša autonomija, a normalno i mi imamo brigu i za druge manjine i za Ezuli, jer mislimo da moramo biti i solidarni. Bitna stavka financije. Traži se povećanje sredstava za nadolazeći trogodišnji period. U 2019. Unija je imala na raspolaganju 4 milijuna eura iz talijanskog državnog proračuna, a ta je svota u 2020. smanjena na 3 milijuna. Zatražio sam od ministra da se osigura dovoljno financije što se tiče 2021. Zatražio sam od ministra da se odobri ponovno zakon, koji je trogodišnji zakon što se tiče financiranja za 2022., 2023., 2024. I iskoristio sam priliku da evo, isto pričamo o tim sredstvima koje smo vratili Republici Italiji, kako bi ta sredstva se mogla vratiti ponovo nama i našim zajednicama, našim članovima. I zatražio sam od ministra da se sastanemo i da malo popričamo o toj nekoj proceduri što se tiče tih financija, s obzirom da je prekompleksna i trebalo bi je pojednostaviti. Od ministra Di Maia i ministra vanjskih poslova Grlića Radmana traže da se krene konkretno u realizaciju bilateralnog ugovora iz 1996. o pravima manjina, da ne ostane sve samo mrtvo slovo na papiru.